Američki predsjednik Donald Trump otkrio je u petak da će SAD uskoro početi sa proizvodnjom novog borbenog aviona F-47. Na prezentaciji u ovalnom kabinetu Trump je F-47 opisao kao lovac 6. generacije, prvi takve vrste u svetu. Ovo je najnapredniji, najsmrtonosniji avion bilo gde, izjavio američki predsjednik. Ovako nešto niko nema drugi. Prokomentarisao je odrednicu F-47 kao lep broj, pošto je on 47. po redu predsjednik SAD-a. Prototip aviona tajno leti već skoro 5 godina, izjavio je Trump i dodao da će ugovor za razvoj i serijsku proizvodnju da dobije Boeing. Trump i ministar odbrane Pete Hegseth predstavili su F-47 kao najmoderniji, najubojitiji avion svih vremena, koji je pritom osmišljen da bude nevidljiv za radar i kada će stići i uteći pre nego što ga neprijatelj primeti. Ovo je sljedeća generacija dominacije u vazduhu, rekao je Hegseth, dodavši da će F-47 omogućiti SAD da neometano projektuju širom planete u sljedećih nekoliko pokoljenja. Po podacima iz Bele kuće, F-47 je deo dugogodišnjeg programa vazdušne dominacije koju uz lovačke avione predviđa i pomoćne bespilotne letelice. Trump je napomenuo da bi određeni saveznici SAD-a bili zainteresovani da kupe novi avion, ali nameravamo da ga ublažimo za 1 do 10% za izvod, što je logično jer nam možda jednoga dana neće više biti saveznici. Ovo je Boeingov prvi borbeni avion od F-15 koji je ušao u službu sredinom 70-ih. Kompanija poznatija po putničkim avionima u posljednje vrijeme suočava se sa problemima u proizvodnji modernizovanih modela 737, a bila je odgovorna i za orbitalnu kapsulu Starliner, zbog čijeg zakazivanja je 2 američkih astronauta zaglavilo se 9 mjeseci na Međunarodnoj kosmičkoj stanici.